إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعم الضيبة da je obaveza svakom muslimanu da slijedi Kur'an i sunnet. I to je stvar na kojoj se slažu svi muslimani. Bez obzira na njihove podjele, svi su oni složni da čovjek mora musliman slijediti Kur'an i sunnet. No međutim, razilaze se kod shvatanja Kur'ana i sunneta. Kako shvatiti određeni ajet ili kako shvatiti određeni hadis? Pa ćete naići tu na skupinu ljudi, na skupinu muslimana, koji shvataju Kur'an i sunnet onako kako ga je shvatio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A naićete, nažalost, na druge koji Kur'an i sunnet shvataju onako kako njima odgovara. Kako odgovara njihovim prohtjevima i njihovim strastima. Jedne prilike na dženazi namazu jednom su čovjeku koji uči Kur'an, naravno za pare, dali određenu svotu da prouči nešto iz Kur'ana tom mrtvacu. Pa je kazao, ja neću podcijeniti Allahovu Dželešanu knjigu. Nikada neću za tu svotu para da učim Allahove Dželešanu ajete. To je, kaže, premalo. Pa je proučio ajet u kome Allah tebarak i otala kaže, la teštaru bi ajati semenin qalila. I nemojte moje ajete prodavati za nešto mizerno. I nemojte moje ajete prodavati za nešto mizerno. Pogledajte kako dokazuje i potvrđuje svoju novotariju čime? Allahovim dželešanu riječima. Kakvo je to shvatanje Kur'ana i sunneta? Je li ga tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem shvatio? Nemojte prodavati moje ajete za nešto mizerno. Mufesiri su složni da se to odnosi da čovjek ne prodaje iman i vjeru i din za nešto od dunjaluka. Za cijeli dunjaluk, kada bi prodao jedan ajet, ne vrijedi, jer jedan ajet vrijedniji od cijelog dunjaluka. No međutim, to novotari uzmu, pa to okreću u svoju korist i onda kažu Allah Dželešanu brani da se ajeti prodaju za nešto jeftino, treba ajete prodavati za nešto što vrijedi, to jeste treba dobro plaćati onome ko uči za pare. Kada pogledamo ovakvo shvatanje Kur'ana i sunneta, onda možemo kazati slobodno da ljudi koji nakaradno tumače Kur'an i sunnet nemaju razuma, nemaju pameti. A pamet je osnovni uvjet obaveznika. Da bi bio obavezan šerijatskim propisima, uslovljava se da je pametan. Ostefuni ja ulil albab. I bojite me se o razumom obdareni. I tako brojni ajeti u Kur'anu ukazuju da su šerijetsko pravni propisi vezani za razumne. Fattakullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Bojite se Allaha o pametju obdareni da biste uspjeli. Da biste uspjeli. Oma je tezekeru illa ulil albab. A neće pouku uzeti osim samo oni koji imaju razum. Znači sve su ajeti koji ukazuju da čovjek
kada ima razum, da je tada obavezan sa šerijatskim propisima. Jer poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve selleme kaže: "Rufi al-qalamu an thalath." Trojici Allah dželešanu ne piše njihova djela. Ali naimi hatta yastayqiz. Onome koji spava dok ne ustane. Was-saghiri hatta yahtalim. I maloljetnom dok ne doživi svoje punoljetstvo. Wal-majnuni hatta yafiq. I ludom dok se ne opameti. I ludom dok se ne opameti. Zato što lud nema pameti. A čovjek koji nema pameti nije obavezan šerijatskim propisima. I prve dvije skupine nemaju također uslovno kazano pameti. Pa čovjek koji spava nema pameti. Jer je tad njegova pamet prekrivena. Zato čovjek kada kaže nešto u snu, to se ne može uzeti kao dokaz. Ne može se koristiti kao dokaz ako bi čovjek pričao nešto u snu da se kaže govorio si u snu tako i tako i to je dokaz. Ne, nije. U pojedinim mjestima imaju običaj da čovjek dođe kada mu žena spava, uzme za njen nožni prst, ovaj veliki, i uvrne ga malo i onda je pita. Kada spava ona. I onda mora priča sve tajne, šta radi i tako dalje. Ispitiva je. To ne može biti dokaz u šerijatu. To je nevalidan argument. Ne može znači koristiti. Također, ova druga skupina, maloljetnik, dok se, znači dok ne dođe svoga punoljetstva, nema, znači svoga punog razuma. Sve tri skupine kod njih ima vidne postojanja razuma i pameti. Pa nisu obavezane šerijatskim propisima. Braćo, šerijat daje razumu mjesto. I veliku mu pažnju posvećiva. Da bi čovjek razumio Kur'an i Sunnet mora imati pamet. No međutim, gdje je mjesto razuma? Gdje čovjek stavlja svoj razum? Ehlu Sunnet vol džemaat stavljaju razum iza Kur'ana i Sunneta. Odnosno, uzimaju razum da bi njime razumjeli Kur'an i Sunnet. Dok oni koji tumače Kur'an i Sunnet po svojim strastima stavljaju svoj razum ispred ajeta, ispred hadisa. Vidiš Ibn Abdulber u svome dijelu Et-Temhid u 14. tomu od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je rekao: "Ta'alemna l'iman qabla enne ta'alema l'Quran." Poučili smo se imanu prije nego što smo se poučili Kur'an. Naučili smo šta je to iman prije nego što smo učili šta je to Kur'an. I bilježi Ibn Mađe u svome sunenu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Džunduba radijallahu ta'ala anhu da je kazao: "Kunna ala ahdi nebiji sallallahu alaihi wasallame gilmanen, ta'alemna l'iman qabla ne ta'alema l'Kur'an, thumma ta'alemna l'Kur'an." Bili smo, kaže, u vrijeme poslanika sallallahu alaihi wasallame, dječaci, pa smo poučavali se imanu prije Kur'ana. Pa kada smo se poučili Kur'anu, povećao nam se naš iman. Šta znači ovo, braćo? Šta znači riječi ovih ashaba koji kažu mi smo se poučavali imanu prije no što smo se poučili Kur'anu? Jer čovjek koji ima iman, ispravan iman, ispravnu akidu, pa se poučava Kur'anu, on taj Kur'an ne može shvatiti nego na ispravan način. Onako kako je objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i kako ga je on shvatio, samo na takav način. Ali čovjek koji bez imana, bez ispravne akide pristupi Kur'anu, on će Kur'an tumačiti i tefsiriti kako mu odgovara. Tu je razlika između ashaba i onih koji su stupili do tog menheđa od novotara. Ovi su se poučili imanu pa onda Kur'an, pa su izgradili tu tvrđavu na zdravim temeljima, dok su novotari gradili tvrđavu bez temelja. Jedne prilike Ebu Hurejra radijallahu ta'ala anhu je spomenuo hadis u kome poslanik sallallahu alejhi ve alihi wasallam kaže: "Kada od vas neko ustane iz sna, neka tri puta iz posude pospe na svoje ruke i neka ih opere prije nego što stavi znači ruke u posudu da se abdesti. Jer niko od vas ne zna gdje je njegova ruka prenoćila." Kada je to čuo jedan od onih koji koristi svoj razum, kada god čuje hadis,
on taj hadis stavi na vagu svoga razuma. Pa ako prođe, prođe, ako ne prođe, neće ga ni prihvatiti. Kaže, gdje bi to moja ruka mogla prenoćiti? Kod mene, vezana za moje ramena, ne može daleko od mene, kod mene prenoćila. Gdje može prenoćiti? Kaže, imam Nevovi u svome dijelu, Bustanu na Aritin. Nakon što se ovaj ismijavao na ovakav način, ustao je izjutra, a njegova ruka srasla sa njegovom stražnicom. Ne može je više odvojiti. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao, ne zna čovjek gdje boravi njegova ruka, može biti znači na nekom mjestu koje je nečisto. I on to nije povjerovao, ismijavao se s otim, pa je, kaže, njegova ruka srasla sa njegovim zadnjim dijelom tijela, više nije mogu nikada odvojiti. I ova je priča vjerodostojna. Zato, braćo, kada dođe nešto od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne treba čovjek da koristi svoj razum i da kaže je li moguće, je li logično, zar je pojmljivo i slično tim izrazima. Treba da to prihvati. Ako se potvrdi vjerodostojnost toga. Na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže u hadisu koga bilježi ima Muslim u svome sahihu od Džabira: "Ghatul ina wa awqu siqa فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Pokrijte svoje posude i zatvorite one posude iz kojih pijete vodu. Uistinu u godini ima jedna noć, u godini ima jedna noć kada se sa neba spušta weba. To su bolesti, epidemije. I kaže, ta epidemija i ta bolest neće proći ni pored jedne posude koja je otkrivena, a da neće biti spuštena u tu posudu." Ovo su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji najbolje poznaje ono što se dešava i što dolazi sa nebesa. Možda čovjek kada razmisli, još ako malo ili malo više bude zaražen sa nekim naučnim pretpostavkama koje ponekad poriču ono što je kazano hadisima, onda će poreći ovakve hadise. I time će dovesti u pitanje svoj iman. Obaveza je čovjeku da povjeruje ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i da tu ne koristi svoj razum. Jer nema mogućnosti da ovo potvrdi. Nema mogućnosti da ovo potvrdi, znači svojim razumom niti naučnim otkrićima, nego treba samo da povjeruje ono što je rečeno. Kada, na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Obrijte glavu svome novorođenčetu." Šta znači to? Je li uzvišeni Allah tebareke ve teala zadužio čovjeka da ispitiva mudrost i hoće li čovjek ikada otkriti pravu mudrost zbog čega treba da obrije glavu svoga djeteta? Doći će na kraju da kaže zbog čega da to čini, kakva je korist u tome i tako dalje. Otkud ti znaš? Možda uzvišeni Allah tebareke ve teala na takav način će otvoriti mozak i razum tvome djetetu da bude razumniji. Može mu dati hajrate i dobra. Zbog sljeđenja sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije na tebi da ispitivaš zbog čega je Allahov poslanik alejhi ve selam kazao neki hadis ili zbog čega je došao sa nekim propisom. Jer to nije došao od sebe, nego je došao, znači, time od uzvišenog Allaha tebareke ve teala. U svakom slučaju, kada je Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu spomenuo ovaj hadis, kazao je Kajs Elešđe'i: "Dobro, a šta kaže ako se ja abdestim iz bunara? Kako ću sada posuti iz bunara na svoje ruke?" Pa mu kaže Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu: "E'udu billahi min šarrik." Kaže, Allahu se, kaže, utječem od tebe i od tvoga zla, od tvoga šara koje ti nosiš. Šta ako se abdestim iz bunara? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao kada se neko abdesti iz posuda neka tako učini. Nije spomenuo bunar. To je jedna stvar. Druga stvar, posuda je mala i u posudi ima malo vode, pa se voda može onečistiti. Ali bunar je veliki i da u njega slučajno i padne nešto sa čovjekove ruke onečistiti, ne može to onečistiti. Pa nema potrebe, znači, da se to čini. Zato, draga moja braćo, obaveza je čovjeku da prihvati sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kao i kuranska značenja i ajete, onako kako su došli, kako su i razumjele naše prve generacije. Da ne dodaje tome, niti da oduzima. Niti da oduzima od toga. Jer kada čovjek daje mogućnost
da se uzima nešto od dina i od vjere ili da se dodaje i u jednom i u drugom slučaju se čini ono što uzvišeni Allah te barake od tada nije htio. Na primjer, mi danas kažemo čovjeku, nevjerniku koji hoće ući u islam. Kaže, ja bi ušao u islam, ali mi se ne sviđa to u islamu. Kažu, nema veze, uđi u islam, ne morate to sviđati, to i ne praktikuj. Islam je din i vjera koja je objavljena od Allaha Dželešanu, vrijedi do sudnjega dana. Najpotpunija vjera. Ko hoće ući u vjeru, on će se spasti. Ko neće, on će i propasti. Biće gori u džehennemskom. Pa kaže, bitno je da uđe. Nije bitno da uđe. Ako ćeš ući u islam, uđi u islam i prihvati ga svega. Ako nećeš, ništa. Jedan više za džehennem. A džehennema ima dovoljno. I širok je za sve. Ili prihvati vjeru kako treba, ili je nemoj prihvatati nikako. Ne može se u islam ulaziti polovično. Prenosi se da je Ebdahak ibn Muđahim, koji je živio u drugom hidžetskom stoljeću, imao jednog komšiju kršćanina. Pa mu je rekao ovaj komšija, kaže, nisam, kaže, vidio ljepše vjere od islama. Taj kršćanin. Nema, kaže, ljepše vjere od islama. I nema, kaže, ljepših propisa od islama. Osim, kaže, jednoga. Koji je to, kaže, propis? Kaže, alkohol. Kaže, ja ne bi nikada mogao poimiti sebi da ostavim alkohol. Pa šta mu je kazao Ebdahak? Kaže, u red, uđi ti, kaže, u islam. Uđi ti u islam i kaže, pij dalje. Pa je ušao u islam. Izgovorio dva šehadeta, ušao u islam. Kada je izgovorio dva šehadeta i ušao u islam, kazao mu je ovaj Ebdahak, izar sedete katelnaki. O izar šeribite hadednaki. Kaže, sad si ušao u islam. Kod nas u islamu ima propis ko se odvoji od islama, uđe u islam, pa neće više da bude musliman, odmete se, ubija se. Men beddele dinehu, faktuluhu. Hadis poslanika sallallahu alaihi sallam, koga bliže Buhari i Muslim. Ko promijeni svoju vjeru, ubijte ga. Kaže ti, ako promijeniš vjeru, kaže, ubit ćemo te. A drugi propis je, ako piješ vino, bit ćemo te. Bujru. Znači, ušao si u islam, imaš dva izbora. Ili da budeš ubijen, ili da te bićujemo, a najbolji ti je onaj treći, da više ne piješ. Jer se vjera, braćo, može prihvatiti samo cjelokupna. Ne može se prihvatiti din vjere, dio vjere, a drugi dio odbaciti. Hoćete li to vjerovati u jedan dio knjige, a odbaciva drugi? Ne. Znači, mora se vjerovati u islam, znači, i u vjeru, kao cjelokupan, znači, sistem. U svakom slučaju, draga moja braćo, islamski učenjaci su puno trpili zbog onih koji su nakaradno tumačili din i vjeru. Puno su trpili i zbog toga su bivali, znači, uznemiravani. Najviše koji je bio uznemiren, na ome putu bio je imam Ahmed ibn Hanbel, koji je trpio mnoge ezijete zbog onih koji su nakaradno tumačili vjeru. A naročito kada je bio fitnet stvaranja Kur'ana. No međutim, pored toga, braćo, mi znamo svi za imama Ahmeda. I svi smo čuli da je imam Ahmed imam ehlu sunnata vol džemata. I da je na njegovim rukama sačuvan Kur'an. I da svako njemu kaže rahimehullahu ta'ala. A oni koji su ga uznemiravali, možda se negdje njihova imena spominju po deponijama, istorije i tako dalje, nikada se nisu spominjali po dobru i po hajru. A imam Ahmed je znači ostao uvijek imam ehlu sunnata vol džemata. Naprimjer, imam Malik. Da li je neko od vas čuo za Ebu Džafara Mensura, koji je naredio da se bičuje imam Malik? Možda niko za njega nikada nije čuo. Niti je on poznat. Ali je imam Malik ostao poznat. Imam Malik je ostao poznat. U Arafana reke zikrek. I mi smo uzdignuli tebi svoj spomen o Allahov poslanić. O Allahov poslanić. Ovaj ajet odnosi se na koga? Na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A učeni su nasljednici šta? Poslanika. Pa se znači taj ajet odnosi na učenje. Uzvišeni Allah te barak je od tada je digao, znači njima spomen. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tako mi poslanici bivamo ispitivani i povećavaju se nama naša iskušenja i na kraju biva al-aqibatu lana. Na kraju, znači taj završetak pripada opet nama, mi ćemo biti pobjednici. Zato je neprilike kada je rečeno Ajši radijallahu ta'ala anha, kaže ima ljudi koji psuju Ebu Bekra i Omara. Ima ljudi koji psuju Ebu Bekra i Omara. Pa je kazala, radijallahu ta'ala anha, kaže Allah te barake wa ta'ala je kaže prekinuo njihov život. Ali nije htio da prekine njihovu nagradu.
nije htio da prekine njihovu nagradu, pa i dalje im stižu znači ta dobra djela. Također, od učenjaka koji su bili uznemiravani, od onih koji su nakaradno tumačili Kur'an i Sunnet, jeste braćo i šejhul Islam ibn Tejmije. To je učenjak koji se ne može zaobići kada se govori o ovoj temi. Ne može se zaobići da se ne kaže nešto o šejhul Islamu ibn Tejmiji i onome što on, znači, proživljavao i doživljavao sa novotarima. Mnogi su osudili i pogrdno govorili o šejhul Islamu ibn Tejmiji. Tako da je Alauddin ibn Muhammed al-Buhari zagriženi pristrasnik jednog od mezheba, koji je umrao 866. hidžretske godine, kazao da ko kaže za šejhul Islama ibn Tejmiju da je šejhul Islam, da je kafir. Znači, ko kaže za ibn Tejmiju da je šejhul Islam, da je kafir, da je nevjernik. Pa je došao Šems ibn Nasir al-Din al-Dimashqi, koji je umro 842. hidžretske godine, i odgovorio ome učenjaku, Alauddinu ibn Muhammedu al-Buhariju. Ovo nije Buharija, onaj koji ima sahih. Ovo je živio prije njega, za 6 stoljeća. Pa mu je odgovorio i napisao knjigu koju je nazvao ovako: Erredu l'uafir ala men za'me enne men sema ibn Tejmijete šejha l'islam kjafir. Tako je nazvao ovo djelo. Kao jasan i dovoljan odgovor onome ko umisli sebi da je onaj ko nazove Ibn Tejmiju šejhul Islam kjafir. Pa mu je odgovorio, znači, u toj knjizi. I naveo je u njoj, braćo, 85 najvećih islamskih učenjaka i najpoznatijih hafiza koji su šejhul Islama Ibn Tejmiju nazvali šejhul Islam. 85 najvećih imama. Potom je ovaj Šems ibn Nasir al-Din al-Dimashqi dao svoju knjigu da je pročita skupina uleme u Egiptu. Više od 10 alima je odobrilo tu knjigu i pohvalilo je, između ostali, Ibnu Hadžar al-Askalani, Imam al-Bulqini i mnogi drugi. Neki su, kad je u to vrijeme, kada su čuli za ovaj izraz, kazali da onaj ko tako govori, da ga treba bičevati. Da ga treba bičevati. A neki su kazali, ko kaže za šejhul Islama Ibn Tejmiju da je kafir, da je on nevjernik. Zbog čega? Zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko kaže svome bratu nevjerniče, jedan od njih dvojice nevjernik. A kaže, šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže, sigurno nije nevjernik. Imamet, braćo šejhul Islama Ibn Tejmije, je počeo 698. hidžretske godine. Šejhul Islam Ibn Tejmije je rođen 661. Njegov imamet i njegova iskušenja su počela 698. hidžretske godine, kada je napisao knjigu El Fetava El Hamawi El Kubra, u kojoj je pojasnio menheđ i put selefa koji je vezan za sifate Allahove dželešanu, za svojstva Allahova. E tada je, znači, šejhul Islam Ibn Tejmije napadnut i tada su se okomili na šejhul Islama. A ovo je, braćo, knjigu šejhul Islam napisao iz svoga pamćenja, iz hipsa. Nije se nigdje vratio ni na jedno jedino djelo. Kao što je njegov učenik, šejhul Islam Ibn Kajim, napisao svoje djelo Zadul Ma'ad, na putu do Mekke. Pošao je na hađ i napisao je knjigu koja je danas štampana u 5 ili 6 tomova, znači napisao je to sve na putu. Rekao je za imama Ibn Tejmiju, njegov učenik je Zahebi, svaki hadis koji ne zna šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže, to nije hadis. To se ne smatra više hadisom, ako ga ne zna šejhul Islam Ibn Tejmije. I tako je šejhul Islam bio imam u svim oblastima. U tefsiru je bio imam da nije nikad u istoriji Islama poznat mu fesir kao što je šejhul Islam Ibn Tejmije. Pričao bi i tefsirio i govorio ono što niko prije njega nije kazao i što niko nije prije njega razumio iz ajeta. Navodi se čak da je jedne prilike tumačio jedan ajet iz sure Muhammed 4 godine. 4 godine je tumačio jedan ajet svakog petka posle sabah namaza do džume. Tumačio je jedan ajet 4 godine iz sure Muhammed. Od 698. do 728. kada je umro šejhul Islam Ibn Tejmije, u ovih 30 godina proveo je 17 godina u zatvoru, a 13 je proveo na slobodi. Kada bi došlo, braćo, vrijeme da šejhul Islam Ibn Tejmije iziđe iz zatvora,
odnosno kada bi došlo vrijeme ljudima koji su borali sa šejhom Islamom da iziđu iz zatvora, ne bi htjeli izlaziti iz zatvora, nego su i dalje ostajali da budu u halkama i da se poučavaju za njim, sa šejhom Islamom i mutejnim. Ne bi, znači, izlazili, ne bi izlazili iz zatvora. Jedne prilike došao je čovjek i upitao šejhom Islama i mutejniju, kaže, šta misliš o čovjeku koji psuje poslanika sallallahu alaihi wasallam? Šta misliš o čovjeku koji psuje poslanika sallallahu alaihi wasallam? Pa je napisao iz svoga hifsa, iz pamćenja knjigu, koju sam donio da vam pokažem, koja se zove Estarimul Meslul ala Šatimer Rasul. Ovu je knjigu napisao iz svoga pamćenja kao odgovor na jedno pitanje koje je danas štampana na nekih 500 stranica. I kada čitate ovu knjigu i kada pogledate kako se šejhul Islam Ibn Tejmije prisjeća mišljenja islamskih učenjaka, možemo shvatiti da se prisjeća hadisa i ajeta. No međutim, kako se prisjeća mišljenja islamskih učenjaka i odakle uzima njihova mišljenja, onda zaista vidimo da je taj čovjek bio more, neiscrpno more. I tako je na brojna pitanja znao je odgovoriti da on napiše ovako, odmah jednu knjigu napiše kao odgovor na to pitanje. Shvatit ćemo najlakše, braćo, kako su ljudi voljeli u vrijeme za šejhul Islama Ibn Tejmije, kako su ga voljeli, shvatit ćemo po dženazi. Jer je imam Ahmed govorio, između nas i novotara su dženaze. Između nas i novotara su dženaze. Pa kada vidite čovjeka da se držao Kur'ana i Sunneta, i da mu dosta ljudi dođe na dženazu, to je svakako svjedok za njegov, znači, hajr. Kaže se da se nikad u istoriji nije zapamtila dženaza nakon imama Ahmeda kao što je bila dženaza šejhul Islama Ibn Tejmije. Kaže se da je bilo prisutno oko 500.000 ljudi, pola miliona ljudi da je bilo prisutno na njegovoj dženazi i 15.000 žena. I kaže se da mu se klanjao namaz, znači onaj salatul gaib, oko koga postoje razilaženje među islamskim učenjacima, više od 150 puta. Više od 150 puta su mu ljudi klanjali, ljudi su mu klanjali taj namaz. I to je, braćo, pravi dokaz ljubavi prema šejhu Islamu Ibn Tejmiji. Da ga ljudi vole i nakon njegove smrti. Pogledajte Omara radijallahu ta'ala anhu, kada je bio na samrtnoj posteli, poslao je Ibnu Omara, svoga sina, da pita Ajše da li dozvoljava da ga ukopaju pored poslanika sallallahu alejhi ve selleme i Ebu Bekra. Pa je kazala, tako mi Allaha kaže, ja sam to mjesto čuvala za sebe. Ja sam to mjesto čuvala za sebe, to je moj otac i moj muž, Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme. Ja sam bila najpriča da budem tu. Ali kaže, daću to mjesto Omer. Daću to mjesto Omer. Kada se je vratio, Ibn Omer, svome babi Omer, je kazao da je Ajša radijallahu ta'ala anha dozvolila da se ukopa kod svoja dva sahiba, kazao je, kada ja umrem, idi ponovo, kaže, i pitaj je. Ponovo je pitaj. Pitao si je za moga života. Ja sam još uvijek emirul mu'minin. Možda je ona zbog toga kazala, može. A kada umrem, možda više neće biti toga mišljenja. Kaže, ponovo je pitao još jedan put. Pa je pitao još jedan put, pa je dozvolio. Jer čovjek možda ponekad voli nekoga dok je živ, zbog toga što ga se boji, ili ima neku odliku, ili korist od njega. Kada umre, više ga ne zanima. Međutim, ovdje vidimo ko šejhul Islama Ibn Tejmije i nakon njegove smrti koliko ljudi dolazi na njegovu dženazu, rahimehullahu ta'ala. Umro je, braćo, učeći Kur'an. Kada je došao do ajeta u kome uzvišeni Allah tebarake ve taala kaže: "Innal muttaqina fi jannati wa nahar, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir", i tada ispustio svoju dušu. Uistinu su bogobojazni u džennetskim vrtovima ispod kojih rijeke teku. Na mjestu istine kod svemogućeg gospodara. I tada je u tom momentu, znači, umro. Ibn Tejmije je, draga moja braćo, imao velike okršaje sa novotarima. Puno rasprave sa njima vodio i bio je od onih koji su stajali uvijek kao bedem, kao brana, da štite ispravno tumačenje Kur'ana i Sunneta. Poznat je slučaj kada je šejhul Islam Ibn Tejmije vidio sufije koje su se mazale sa uljem od žaba i još nekim dodatnim stvarima i nakon toga ulazili u vatru. Uđu u vatru i prođu kroz vatru, iziđu, ništa im se ne desi. Pa je došao šejhul Islam jedne prilike kod toga čovjeka, što je tako učinio, i vuče ga za ruku i kaže, idemo skupa sada ja i ti, kaže, da se okupamo. Ja i se ti skupa okupamo i kaže, zajedno ćemo onda ući u vatru ja i ti. Ljudi sada svi gledaju šta se dešava. Ovaj čovjek koji je prolazio kroz vatru, taj novotar, sam se trese od straha, ne smije.
Kaže, idemo, kaže, skupa. Okupat ćemo se i skupa ćemo ući u vatru. Pa da vidimo što će se desiti. Jer kaže, ja znam vaše novotarije. Znam, kaže, Šejh Islam ibn Tejmije, tako mi Allah, ja znam svaku novotariju, odakle je potekla i ko je prvi ko je uradio tu novotariju. Pa kad su mu kazali nakon toga, kako si ga smio pozivati? Kako si ga smio pozivati i da ideš i ti da uđeš u vatru, a znaš da je zabranjeno čovjeku da uđe u vatru. Ne smiješ ti sam sebe ubijeti. Kaže, tako mi Allaha, kaže, neka ide. Neka ide, kaže, sa mnom i ući ćemo kada je skupa u vatru. I kaže, ko izgori, kaže, alejhi lanetullah. Neka je, kaže, na njega Allahov prokletstvo. A kaže, ja sam bio ubijeđen, kaže, da sam ušao u tu vatru, da bi ta vatra bila meni kao vatra Ibrahimu alejhiselam. E to je, braćo, sidk i oslanjanje na Allaha tebareke ve teala. Gdje? U branjenju vjere. Da se čovjek osloni, znači, na uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Vi znate priču Ibn Džurejđa. Čuli ste da priču Ibn Džurejđa, onoga poznatog Abida, koji je imao majku, staricu, pa se odvojio, napravio sebi jedan mesčid mali, i konopcem se penjao u mesčid, i kada bi se gore popeo, onda bi digao taj konopac da niko ne može dolaziti do njega. I tu bi non stop Allaha dželešanu obožavao. Pa jednoga dana dok je tako bio u namazu, došla njegova majka i pozvala ga. O Džurejđ, a on u namazu kaže, gospodar moj, moj namaz, moja majka, šta da radim? Pa je nastavio dalje da klanja. Pa je drugi dan došla majka, pa je treći dan došla majka. On uvijek u namazu, nije sada zvao svoje majke. Pa je kazala njegova majka, dovela protiv njega, da Bog da kaže, ne umro prije nego što vidiš lica i što se ne iskušaju pokvarene žene. Pa je jednoga dana dok je tako bio u svome ibadetu, došla je jedna pokvarenica i kazala da se nudi njemu, Ibn Džurejđu. No, međutim, on se nije osvrtao na te riječi, nego je dalje nastavio, znači, u ibadetu. Pa je ona otišla kod jednog čobana, počinila sa njim nemoral i ostala trudna od njega. Pa kad su je pitali čije je dijete, kaže, od Ibn Džurejđa. Dijete od Ibn Džurejđa. Kada je rodila dijete, kaže, to je Ibn Džurejđovo dijete. U jednoj predaji se kaže da je ta nemoralnica bila kćerka vladara toga sela. Pa su došli njemu, izvukli ga iz njegovog, znači, tog mesčida, srušili ga, mesčid, njega udarali, a on nije znao o čemu se radi. Nije znao o čemu se radi. Pa su ga doveli, do te žene i do tog djeteta. Kazao je, kaže, pustite me da klanjam dva rekjata. Pa je klanjao Allahu dželešanu dva rekjata i onda ustao i došao do tog novorođenčeta i ovako ga prstom ga jednim malo ubo sa strane i kazao, reci, kaže, ko je tvoj otac? Reci, ko ti je babo? Kaže, moj babo je, kaže, onaj pastir. Pa su svi počeli da ga ljube, da ga grle, pa su mu ponovo, kaže, napravit ćemo ti, kaže, taj tvoj, kaže, mesčid, ponovo ćemo ti ga vrati od zlata i srebra. Kaže, ne, ne, kaže, napravite njega od blata kakav je bio. Pa su mu ga ponovo napravili onakav kakav je bio. No, međutim, pogledajte, oslonca na Allaha tebareke ve teala, kada se čovjek osloni, je li adet, je li običaj djete da pričaju, koji imaju 2, 3, 4, 5 dana, nije. No, međutim, pogledajte kako uzvišeni Allah te barek utala pomaže, znači, svoje iskrene robove, kao što je pomogao šejhu Islama Ibn Tejmiju, rahimahullahu ta'ala. Također priča one trojice kada su bila u onoj peći, pa kada je ona velika stijena pala na onaj izlaz. Isto tako, to je bio njegov sidk i njihova, znači, iskrenost sa Allahom te barake u ta'ala. Kazali smo, draga moja braća, da je šejhu Islama Ibn Tejmije raspravljao sa novotarima. Raznih vrsta i raznih boja. No međutim, nije nikada zabilježeno od šejha Islama Ibn Tejmije da je bio grub prema nekome od njih. Uvijek je raspravljao što kaže Allah, kaže poslanik. Kaže Allah, kaže poslanik. Znači, na takav je način branio vjeru. Čak kada je raspravljao sa židovima i kršćanima. Židovsku i kršćansku vjeru je bolje poznavao od njihovih monaha i njihovih svećenika. Kao Ibn Kesir, u svome tefsiru kaže, jedne prilike ja sam, kaže, raspravljao sa jednim monahom, pa sam vidio da nešto zna o svojoj vjeri. Nešto malo zna o svojoj vjeri. Subhanallah, kaže, nešto malo zna o svojoj vjeri. Znači, Ibn Kesir, on je more u poznavanju njihove vjere. Kao ona priča Ibn Kesira, kad je jedne prilike, kaže, u moje vrijeme, kaže, bio je dječak, mali jedan dječak koji je naučio Buhariju na pamet. Buhariju Sahih naučio na pamet. Kaže, pa sam ga pozvao jedne prilike, kaže, dođi, kaže. Pa sam ga, kaže, počeo ispitivati iz Buharije.
pa sam ga našao, kaže, da griješi. Prvo, Ibnu Kesir, znači, poznaje Buhariju, to bez sumnje. Druga stvar, Ibnu Kesir smatra to njemu za zlo, što griješi. Pa šta ako griješi? Naučio Buhariju na pamet dijete, normalno da će griješiti. Ali mu znači uzima to za zlo, što znači da su u njihovo vrijeme, da su djeca učila i da je to bilo znači zlo kada dijete griješi. Vidimo znači koliko su oni poznavali mezhebe i ubjeđenja novo tada da bi se mogli boriti protiv njih. Tako je šehol sam Ibn Tejmije mogao da stane svim filozofima na put jer je poznavao filozofiju. Jer je prije toga izučio filozofiju, onda stao pa im odgovarao znači na njihove zablude. Braćo, istorija sira šehol islama Ibn Tejmije je velika. Je duga. I zaista, kada čovjek pogleda realno u istoriju ovoga čovjeka, vidjet će da je bio jedan od onih za koje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, zaista Allah dželešanu šalje svaki 100 godina čovjeka koji će obnoviti ljudima njihovu vjeru, koji će ih osvježiti malo, koji će im znači ukazati na pravi put. Pa uzvišeni Allah tebareke ve teala ako nam dadne mogućnosti, možda ćemo još nešto kratko kazati, da se upoznamo možda podrobnije sa sirom i sa historijom šehol islama Ibn Tejmije, jer mi kada govorimo, braćo, o islamskim učenjacima, mi govorimo o dinu i o vjeri. Mi govorimo o dinu i vjeri, jer svaki od njih predstavlja jedan mezheb, jedan menheđ, jedan način predstavljanja i branjenja vjeri. Pa bi s njime bili okončali, znači, ova naša predavanja o kojima smo govorili, znači, o novotarijama i o opasnostima novotarija. Molim uzvišenog Allaha te bareke ve teala da nas pouči našoj vjeri, popravi naša djela, popravi stanja nas i naših porodica, da pomogne muslimanima na cijeloj zemaljskoj kugli, da pomogne borca na njegovom putu i da nam najbolje učini naša zadnja djela. Sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa ala alihi washabihi ecma'in.